Oni koji dalje pokušavaju da odgode formiranje vlasti u zajedničkim organima Bosne i Hercegovine mogu samo produbiti krizu, zaustaviti reforme, ali i finansiranje svih projekata na nivou BiH u 2020. godini, rekao je zamjenik predsjedavajućeg Doma naroda Parlamentarne skupštine BiH Nikola Špirić. Neophodno je hitno završiti formiranje vlasti u zajedničkim institucijama kako bi bile pokrenute reforme koje se neće moći sprovoditi bez usvojenog budžeta, tim prije što se sjednice Fiskalnog savjeta BiH uopšte ne održavaju, niti je razmatran globalni fiskalni okvir. Ipak, privremeno finansiranje ne može biti saveznik na reformskom putu, koji je jedina opcija za ekonomski razvoj. Špirić navodi kako je važno realizovati dogovor i odluke članova predsjedništva BiH koje se odnose na imenovanje novog predsjedavajućeg savjeta ministara i program reformi. Ipak Špiriću su iz PDP-a poručili kako je upravo njegov SNSD u proteklih godinu dana produbljivao krizu u Bosni i Hercegovini. Dogovor je postignut i vlast je valjda formirana. Ko sada koči formiranje vlasti? Špirić bi to morao da objasni. Kao što bi morao da objasni koji će dokument poslati u Brisel. Još jednom pozivamo SNSD da sa svojim partnerima javno objave program reformi i da kažu da li će novi savjet ministara sarađivati sa NATO u formatu akcionog plana za članstvo. Ipak, za razliku od opozicije koja tvrdi kako nije vidjela famozni dokument program reformi, vidio je prvi čovjek DNS-a Marko Pavić. On kaže kako bi trebali usaglasiti stavove sa Srbijom kako gleda na taj dokument. To bi za nas najbolje bilo, možda se može odlučiti drugačije, ali onda neće biti dobro. DNS nije za granicu na Drini i uvijek će se zalagati da ta mišljenja, stavovi, politike Srbije i Republike Srpske i Bosne i Hercegovine u pogledu NATO-a budu usaglašene. Da, ja sam vidio šta piše u tom dokumentu, ali mislim da nije fair da ja iznosim šta piše u njemu, neka tvorci to kažu. Kada je riječ o formiranju savjeta ministara, Pavić kaže da DNS još nije razgovarao na tu temu jer još nije potvrđen mandat kandidata za predsjedavajućeg savjeta ministara, ali će razgovarati kada dođe vrijeme za to.